Prošle godine u vodovodni kanalizacioni sistem uloženo 412 miliona dinara iz gradskog budžeta i 300 miliona dinara iz sredstava preduzeća vodovodi kanalizacija. Sredstva su korišćena za investicije kao što su magistralni kolektor kanalizacije u Kaću i stabilizacija vodosnabdevanja na novom naselju. Ove godine je budžet 1.300 miliona dinara. U rekonstrukcije vodovodne mreže biće uloženo 310 miliona dinara, a u obnavljanje i građenje kanalizacione mreže gotovo pola milijarde dinara. Cela priča i cela suština je da firma poput vodovoda mora biti finansijski moćna i finansijski sposobna, mora imati novaca da interveniše, jer koliko je vodovod finansijski moćan, toliko će i grad Novi Sad imati obezbeđene uslove za normalno vodosnabdevanje i odvođenje otpadnih voda. Ulagaće se i u novosadska izvorišta vode za sanaciju i modernizaciju Reni Bunara. U Kaću se nastavljaju radovi na kanalizaciji. Sekundarna mreža prvi put neće više ići preko zavoda za izgradnju grada, nego će ići preko vodovoda i neće plaćati grad, nego će plaćati vodovod od svojih sredstava, znači od onih prihoda koji budemo mi prihodovali naplaćujući naše usluge. Iduće godine se ulaže 100 miliona dinara u početak izgradnje sekundarne mreže, znači da povezujemo polako ulice na taj magistralni vod i da pojedine delove Kaća povezujemo na kanalizacionu mrežu, i to će verovatno trajati nekoliko godina. Česta zamućenja vode koja su javljala ove godine direktan su proizvod radova na mreži, tvrde u ovom preduzeću. Oni kažu da mnogo problema napravi oni koji nelegalno priključuju objekte na mrežu i da se njima ne može doskočiti.